Uprkos pandemiji koronavirusa, učenici i profesori Pirotske gimnazije usavršavaju svoja znanja, učestvuju na takmičenjima i pohađaju online obuke. Profesorka ruskog jezika Marina Vacić učestvovala je na online međunarodnom obrazovnom maratonu na ruskom jeziku pod nazivom Aktuelna Rusija, u okviru kog je održan konkurs Ruski jezik prijateljstva. Vacićeva je osvojila treće mesto. Profesorka Marina je jedna od mnogih koja pokušava da ruski jezik, koji je u našoj školi treći jezik koji se izučava i kao drugi strani jezik se izučava, ali da mu da pravo mesto i pravu vrednost, i to je prilično uspeva. Samo ona se dosta usavršava, prati seminare. Eto, prošle nedelje učestvovala na jednom online seminaru međunarodnom koji organizuje Ruski dom u saradnji sa Centrom za strateška istraživanja, i pratila je jednu radionicu koja se zove Aktuelna Rusija. U okviru te radionice bio je raspisan i konkurs, međunarodni konkurs za esej na ruskom jeziku. Ona je napisala esej i osvojila treću nagradu i naravno time se ponosimo. Na konkursu za nagrađivanje srednjoškolaca za postignute rezultate na takmičenjima u 2019. godini, koji je raspisao Fond za mlade talente Ministarstva omladine i sporta, učenici Pirotske gimnazije koji su osvojili neku od prve tri nagrade na državnim i republičkim takmičenjima dobili su stipendiju Fonda za mlade talente Dositeja. To je već tradicija u našoj školi. Ovu stipendiju dobiju i učenici koji su dobili jedno od prva tri mesta na državnim i međunarodnim takmičenjima. Mila Milošev dobila je ovu stipendiju zahvaljujući uspjehu koji je postigla 2019. godine na takmičenju Književna olimpijada, kada je osvojila treće mesto, a njen mentor tada bila je profesorka srpskog jezika i književnosti Biserka Kostić. Održana je i dvodnevna godišnja konferencija Udruženja nastavnika engleskog jezika. Na ovoj konferenciji učestvovali su profesori engleskog jezika Pirotske gimnazije Marija Petrović, Mila Rutalj, Aleksandra Todorović i Marija Ćirić. Konferencija je ove godine održana pod sloganom Budi promena koju želiš da vidiš u svetu. Također biće organizovani i seminari za profesore francuskog jezika koji predaju u bilingvalnim odeljenjima. Učenici će polugodišnje ocene dobiti online, kaže direktorka gimnazije Ivana Kostadinović.